U nastavku o vedrim temama, tradicionalni svetosavski turnir u futsalu bit će organizovan i ove godine na Palama. Izvlačenje parova je 21. januara, a turnir počinje 22. Tim povodom naš i vaš večerašnji gost je Aleksandar Lasica, član organizacionog odbora svetosavskog turnira. Gospodin Lasica, dobroveče i dobrodošli u emisiju Puls grada. Dobroveče vama, dobroveče vašim gledalcima i hvala na pozivu. Kako teku pripreme za turnir? Pa dobro, zadovoljni smo pripremama. Jer ovo je manji turnir, deveti po redu, od 2014. organizujemo ovaj turnir. Svetosavski termin je malo nezgodan jer se poklapa sa pripremama, u stvari početkom prvenstava kako u Republici Srpskoj, tako i u Bosni i Hercegovini. Tako da većina igrača i ekipa naravno je spriječena da dođe na naš turnir. Nagradni fond je... Prva nagrada je 3000 konvertibilnih maraka, druga nagrada je 1000 maraka, pa mi mogu reći da je i to možda razlog što je, opet kažem, manji odziv ekipa. Ali evo, da turnir nije dobar i da nije dobro organizovan, ne bi postojao 9 godina, to svakako. Baš tako, onaj turnir je jako dobar s obzirom na mali broj ekipa. Uvijek imamo dobre igrače, dobre pojedince koji obilježe ovaj turnir. Najveću podršku imamo od kluba malog fudbala Jahorina, koja obično prijavi tri ekipe za ovaj turnir. Dvije u seniorskoj konkurenciji i jednu mlađu ekipu, juniorsku da kažemo. Cilj prijavljivanja te juniorske ekipe je promocija mlađih fudbalera, da naša publika može vidjeti što nas čeka u budućnosti. Uvijek iz te ekipe se iskristališe jedno ime, da li je to golman, da li je to strijelac. I naravno za 4-5 godina ćemo ga gledati u nekoj seniorskoj ekipi. Do sada imali prijavljenih ekipa i koliko? Pa nekih desetak ekipa ima prijavljeno. Opet se vraćam na malo prije što sam rekao. Problem je početak prvenstava. Uvertira za otvaranje ovog turnira bit će derbi druge lige grupa Jug, gdje se sastaje domaća Jahorna sa ekipom iz Trebinja, klubom malog fudbala Akademac. Jahorna je prva na TV-u, Akademac je drugi. To će biti svojevrstan derbi i borba za prvaka. Tako da prije samog otvaranja turniranja gledalci mogu uživati u jednom od spektakla, jedan derbi pravi da odgledaju. Da li ste od samog početka u organizaciji svetosavskog turnira? Nisam. Ovo je druga godina da sam u organizaciji, iako sam stalno u fudbalu. 2021. nije organizovan turnir. Zbog situacije koja je... Naravno, zbog korone, zbog tih epidemioloških mjera. Zabrana, tako da je prijetilo da se ugasi taj turnir. Međutim, mi smo nekako prošle godine 5 do 12 sjeli, dogovorili se i stvarno organizovali jedan dobar turnir, 12 ekipa je bilo i posjetioci su stvarno bili zadovoljni. 6 dana je trajao. Biće u dvorani Beki, naravno, u dvorani u kojoj se nalazimo. Da, u našem domu. Sportsko-poslovni centar Beki će biti domaćin, tehnička podrška, naravno, zaposleni u sportskoj dvorani, sve pohvale za zaposlene u dvorani. Što znači da jedan ovakav, u stvari jedan od najpopularnijih sportova na svijetu, imate sve moguće uslove kada je u pitanju održavanja ovakvog turnira? Pa što se tiče naše dvorane, već kad smo se dotakli te teme, mi imamo za sve sportove. Pa čak smo, jedan naš turnir je bio pomjeren 2019. ako se ne varam, odigran je tek u martu zbog curling takmičenja, što mislim, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u čitavom Balkanu. Možda nismo ni sanjali da će jedan takav sport doći. Mislim, curling, svjetske zvijezde su malo dolazile tu. Tako da, što tiče malog fudbala, rukometa, odbojke, mi imamo fenomenalne uslove. Tako da evo poziv za sve organizatore ostalih turnira da slobodno dođu tu. Ja pretpostavljam da ste posjećivali svetosavski turnir i u godinama kada niste bili u organizacionom odboru. Da li možete porediti tu neku prvu godinu organizacije i evo do nekog današnjeg dana, da li se nešto promijenilo? Obzirom da je turnir postao tradicionalan. Pa moram reći da se nagrada ne mijenja, da je od početka 3000 maraka, što je baš neki negativan trend. Naravno, šalimo se. Prvi turnir je možda bio i najbolji. Vjerovatno je to... Jer je nešto novo. Novo, dvorana je otvorena 2012. 2014. prvi turnir. Mnogo dobrih ekipa je bilo, mnogo dobrih igrača koji danas, evo, spomenut ću, ja mislim da Nemanja Knežević nije ni jedan turnir propustio. Nemanja je bio i na Božićnom turniru u Istočnom Novom Sarajevu. Da, znači njega najviše i pratim, onaj prijatelj smo. Tako da, dosta dobrih igrača prati evo sve ove turnire do sada i opet ću reći, prva možda dva turnira su bili najbolji. Opet kažem, zbog dvorane, zbog nečeg novog. Jer mi imamo turnir u malom fudbalu na Koranu,
koji je već preko 60 godina, onaj, ima tradiciju preko 60 godina. E, sad imamo i futsal turnir u zatvorenom. Dvoranski sport je malo drugačiji, drugačija je podloga, drugačije sve. I ja se nadam da od sljedeće godine ćemo malo dići na veći nivo, baš što tiče nagrada, a samim tim i... Ove godine je deveti, znači jubilarni deseti, mogao bi se proslaviti na neki malo drugačiji način, pa i da ta suma novca i nagrada bude, nadam se, veća. Prvenstveno to i da turnir traje malo duže. Naravno, mi smo ograničeni zbog broja ekipa da taj turnir traje 6 do 7 dana, a samim tim kad bude više ekipa, svjedoci smo da božićni turniri u okolnim gradovima i opštinama nose mnogo, mnogo veće nagrade. Preko 10.000 maraka je, na primjer, prva nagrada. Tako da je ovo kod nas baš simbolično. A ovo opet, to ne umanjuje kvalitet onaj utakmica i ekipa. Koja je uzrasna kategorija, u stvari koja će uzrasna kategorija biti zastupljena na turniru? Od 7 do 77. Tako da je to, neću reći na amaterskom nivou turnira, ali dozvoljeno je svima. Jesu li paljani, pošto smo na Palama, zainteresovani za ovakav vid, ajde možemo reći, rekreacije? Jesu. Jesu. Opet se vraćam na turnir na Koranu, koji je preko 60 godina, gotovo 70 godina, ako izumemo one ratne godine kada nije održavan. Pale i paljani stvarno vole onaj sport, vole fudbal, vole odbojku, tako da futsal ima dobru perspektivu ovdje. Opet ću spomenuti klub malog futbala Jahorna, koji se sada takmiči, nažalost, u drugoj ligi Republike Srpske, ali evo, prvi su na tabeli, pa nadam se da će izboriti mjesto u prvoj ligi. A kasnije, uz malu podršku, naravno, opštine i drugih nekih subjekata, da ćemo možda doći do premijer lige. Sami ne možete organizovati ovaj turnir, to je svakako. Da li opština Pale pomaže? Naravno, glavni organizator je opština Pale, pokrovitelj, naravno, ovog turnira. Tehnička podrška, kao što sam rekao, je sportsko-poslovni centar Peki. Naravno, vi ste medijski pokrovitelj, tako da možda kada bi se uključio još neki subjekti, da bi ovaj turnir mnogo, mnogo jači bio. Jer opština opet ne može sama sve. Ima mnogo drugih sportskih kolektiva, turnira, takmičenja, tako da ne možemo baš biti toliko pasivni pa tražiti samo sve za fudbal. Dakle će nam sudije doći? Sudije su iz Istočnog Sarajeva, znači grad Istočno Sarajevo. Ekipe su Istočno Novo Sarajevo, Pale, Rogatica, Trnovo. Čak evo imamo najavu iz Višegrada da će ekipa doći uprkos pripremama za predstojeću sezonu. Naravno, iz federalnog dijela dolaze redovne ekipe i to su jako kvalitetne ekipe, to moram napomenuti. Ekipe koje obično, ako ne budu u finalu, to su u borbi za treće mjesto. Recite mi, postoji li evo neka saradnja kada su u pitanju ovakvi turniri u malom fudbalu sa nekim drugim turnirima koji se organizuju evo mimo Sarajevsko-Romanijske regije? Pa vidite, svaki turnir je, ajde kažemo, sam za sebe. Ali ako odete recimo na turnir u Višegrad, odgledate par utakmica, pa dođete za 5-6 dana na turnir u Pale, vidjet ćete gotovo iste ekipe, gotovo iste igrače. Možda će to samo biti drugačiji dresovi. Mislim, druga firma će biti na dresovima. Ali to su obično ekipe koje idu, ajde tako bukvalno kažem, od turnira do turnira. Zna se desiti da uporedo imate turnir u Rogatici, Višegradu, Lukavici i iste igrače na svim turnirima. I evo nešto što je jako važno za sve one koji žele da vas podrže, da vas gledaju, da navijaju, da budu vatreni navijači, a mi smo takva nacija i takav narod da šta god da je u pitanju, bilo koji sport da je u pitanju, tu smo prvi, nekako smo glasni. Kada su pitanje ulaznice, da li je besplatno ili se naplaćuju? Naravno, ulaz je besplatan za sve posjetioce. Dakle, od prvog kola u grupnoj fazi do finalne utakmice ulaz je besplatan. Kako sam najavila, 21. januara izvlačenje parova, turnir počinje 22. januara, u koliko časa? Baš tako, 21. je žrebanje u prostorijama opštine Pale, to je subota. U nedelju je zakazan početak, svečano otvaranje u 18 časova, a u 17 časova, još jednom da najavim, utakmica derbi, utakmica druge lige, grupa Jug, klub malog fudbala Jahorna, Akademac Trebinje. I nisam još pitala na koji način se mogu prijaviti učesnici? Može direktno u opštini Pale, kancelarija broj 24. Kotizacija je 150 maraka, mada to takmičari već dobro znaju, to je tradicionalno. Hvala puno što ste bili gost u emisiji Puls grada. Jedna lijepa tema, evo, kompletna nam je emisija bila nekako u vid nekih poplava i nečega i nadamo se da će to proći i da vas neće
ometati u razvoju turnira. Ja sam sigurna da se vidimo i nekom drugom prilikom, a ekipa Radio Televizije Istočno Sarajevo tu da proprati jedno spektakularno, nadamo se da će biti tako dešavanje. Hvala puno još jednom na pozivu, na gostovanju vašoj emisiji. Nadamo se novim susretima i pozivam ovom prilikom sve ljubitelje malog fudbala, popularnog futsala, da dođu da nas podrže od 22. do 27. u Sportskom poslovnom centru Peki Pale. Hvala puno. Poštovani gledalci, naš i vaš večerašnji gost bio je Aleksandar Lasica, član organizacionog odbora Svetosavskog turnira.